Opština Apatin dobila je sredstva za rekonstrukciju treće faze fabrike vode i sredstva za uređenje atarskih puteva. Za opštinu Šid finansijska podrška obezbeđena je za izgradnju crpne stanice u naseljenom mestu Molovin, ali i... Obezbeđena su sredstva sufinansiranja za izgradnju atarskog puta u naseljenom mestu Ilinci i izrada projektno-tehničke dokumentacije za izradu kanalizacije u naseljenom mestu Kukujevci. Tim ugovorima za nove investicije u poljoprivredu i vodoprivredu pokrajina je dodelila više od 1,22 milijarde dinara. Ove godine smo priliku vezano za uređenje, odnosno fekalne objekte u javnoj svojini, namjeru smo promijenili ne za izvođenje radova, već za projektovanje, kako bi omogućili lokalnim samoupravama da za narednu godinu imaju spremnu projektnu dokumentaciju. Pitanje snabdevanja vodom u Vojvodini je jedno od najsloženijih pitanja i moramo više na tome da radimo u budućnosti, da izdvajamo više novca i kada je reč o rekonstrukciji bunara u manjim sredinama na osnovu projekata koje nam dostavljaju opštine, mi ćemo odvojiti vanredna sredstva po tom pitanju. U toku su pripreme za izgradnju i rekonstrukciju tri fabrike pijaće vode u opštinama Temerin, Odžaci i Beočin, koje će, kako je Mirović najavio, biti završene za najviše godinu i po dana.